Reforma javne administracije u općini Cazin jedan je od procesa za koji je potvrda o uspješnoj implementaciji došla i od same OSCE misije u Bosni i Hercegovini. Uz druge segmente napredak je naročito vidljiv u broju riješenih predmeta građana koji se iz godine u godinu znatno povećava. Općina Cazin nedavno je dobila javno priznanje zbog činjenice da je prva općina u Unsko-sanskom kantonu koja je uspješno završila proces reforme javne administracije. Moderna administracija, s obzirom da djeluje u okruženju koje je u skladu s principima tržišne ekonomije turbulentno i dinamično, mora biti spremna odgovoriti na takav ubrzani tempo, naglašava načelnik općine Nermin Ogrešević. Mislim da je najvrednije u procesu reforme koju smo mi sprovodili u suradnji sa OSCE-om kao i sve druge općine, a kad je naša općina u pitanju, jeste da smo pokazali prije svega zainteresiranost i mi sami volju da zaista dođemo do suštinskih promjena, da bi došli do onoga konačnog cilja kad kažemo da hoćemo da imamo efikasniju, kvalitetniju, transparentniju javnu upravu. I mišljenja sam da su to i drugi prepoznali. I zaista za nas je od velikog značaja činjenica da smo prva općina i prema priznanju OSCE i certifikatu kojeg smo dobili, prva općina na kantonu koja je uspješno završila sa ovim procesom. A također u krugovima određenim rekao da nam je to diglo rejting i mislim da ćemo biti dobri partneri i u drugim. Da smo na takav način se legitimizirali, prezentirali kao dobri partneri. Jer u stvari i naši su ciljevi, znači, isto tako identični. Mi želimo zaista upravu, administraciju koja je primjerena vremenu u kojem živimo, vremenu tržišne ekonomije, okruženje, znači dinamično. I mislim da reakcije administracije moraju isto tako biti brze, efikasne, da bi pratilo tempo okruženja. Ono što je najznačajnije u ovom procesu, ističe Ogrešević, jeste činjenica da niti jedan segment reforme administracije u Cazinu nije urađen samo teoretski. Rekao bih da pro forme zaista i nismo radili pravilnike, niti smo prišli u ovoj reformi, jer smo po starom pravilniku imali sistematizirani 141 radno mjesto, po novom 127, pa eto i na taj način smo pokazali da težimo manjoj po broju uposlenih administracija, ali efikasnoj. Ali na drugoj strani, evo, prema našim izvještajima, kako i pratimo, pa 2006. a 2007. godina, kako smo implementirali ovu novu sistematizaciju, možemo reći da se efikasnost u stvari poboljšala i mi imamo veći broj, daleko veći broj rješenih predmeta, na primjer 2006. 11.500, 2007. preko 18.000 rješenih predmeta, što znači da imamo produktivnost, efikasnost veću sa manjim brojem uposlenih, što je zasigurno jedan dobar argumenat u prilog da treba ići u pravcu ove reforme. Poboljšanja u funkcioniranju općinske administracije svakako mogu primijetiti i sami građani, mada to nikako ne znači da se na procesu podizanja kvalitete i pružanja usluga, a pogotovo komunikacije s građanima, treba raditi još dosta. Na privremenoj deponiji Vlaški do, koju privremeno koriste općine Cazin, Bosanska Krupa i Bužim, ovih se dana izvode radovi na uređenju. Projekat izvodi javno-komunalno preduzeće Čistoća Cazin. Nakon sanacije deponija Meždre i Krivodol općine Cazin, Bosanska Krupa i Bužim koriste lokaciju Vlaški do kao privremeno odlagalište krutog otpada. Cazinsko preduzeće Čistoća ovih dana izvodi radove na redovnom godišnjem uređenju deponije. Said Samardžić, direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Radi se o generalnim uređenju deponije koje smo organizujemo na početku svake godine čim se ukaže prilika i čim vremenski uslovi i dozvoljavaju. Sa ovim radovima smo počeli nešto prije 15 dana, međutim zbog loših vremenskih uslova smo bili primorani da obustavimo radove. Radi što boljeg i uspješnijeg i kvalitetnijeg i bržeg rada na uređenju, generalnom uređenju deponije Meždre Vlaški do, smo čak i angažovali nekoliko kooperanata koji će zajedno sa svojom teškom mehanizacijom i sa našom postojećom mehanizacijom nastojiti da ovaj posao uredimo što brže i kvalitetnije. Propisno pokrivanje otpada i postavljanje ograde oko područja na kojem se deponija nalazi osnovne su aktivnosti koje se izvode.
Konkretno radi se o aktivnostima koje podrazumijevaju pokrivanje gornjeg sloja deponije sa inertnim materijalom, sa zemljom, i kako bismo time onemogućili da štetan uticaj i po pitanju i mirisa, ali i naravno i po pitanju samog otpada da se nekontrolisano širi van. U vezi sa tim, naravno, riješili smo da postavimo i ogradu, zaštitnu ogradu visine 4 metra kako bismo deponiji konačno dali jedan izgled jednog ozbiljnog objekta na kojem će se komunalni otpad sa teritorije općine Cazin, pored i ostale dvije općine, kojem će se što bolje i kvalitetnije odlagati u budućnosti. Na taj način želimo da i ovaj vid i ovaj dio naše komunalne djelatnosti da ga unaprijedimo i da ga stavimo na jedan još uvijek ozbiljniji nivo. Ukoliko to dozvole vremenske prilike, planirani radovi bit će završeni u naredna dva dana. Ovih dana u općinama Unsko-sanskog kantona postavljeni su dvostrani svjetleći infoturistički panoji. Realizator projekta je turistička zajednica Unsko-sanskog kantona, koja je s ciljem turističke valorizacije naše kantona izvršila i postavljanje tabli dobrodošlice širom kantona te urbanu turističku signalizaciju grada Bihaća. Postavljanjem tabli dobrodošlice na svim ulazima u Unsko-sanski kanton i urbane turističke signalizacije u Bihaću završena je prva faza projekta turističke signalizacije Unsko-sanskog kantona, čija je implementacija počela sredinom prošle godine. Realizator je turistička zajednica Unsko-sanskog kantona, koja ovih dana privodi kraju i projekat postavljanja dvostranih svjetlećih infopanoa u svih 8 općina. O ovim kao i drugim aktivnostima bilo je govora na skupštini turističke zajednice održanoj u Bihaću. Direktorica kantonalnog turističkog ureda Jasminka Šuško. Pored promocije i prezentacije turističkih potencijala na sajmovima, što je naša osnovna i zadaća i funkcija, uradili smo par značajnih kapitalnih projekata u 2007. godini. To je najznačajniji urbana turistička signalizacija grada Bihaća, table dobrodošlice na cijeli kanton, na državnim granicama, među entitetske i imamo čak jednu između dva kantona. To je jedan projekat koji smo radili zajedno u suradnji sa Federalnim ministarstvom okoliša i turizma. Zatim radili smo drugi projekat dvostrane info svjetleće turističke panoje koje smo uradili, odnosno već sad imamo informaciju da su postavljene u svim općinama, za sad još nije samo Kladuša i Bihać, očekuju se lokacije. Prema podacima turističke zajednice, naš je kanton tokom 2007. godine posjetilo 17.340 turista, od toga 11.620 domaćih i 5.720 stranih. U poređenju sa prethodnim godinama zabilježen je porast sa čak 60,76%. Stoga će table dobrodošlice, urbano-turistička signalizacija u Bihaću te infopanoji u svim općinama doprinijeti ukupnom dojmu o kantonu kao turističkoj destinaciji, te će omogućiti turistima da se što lakše upute na željena odredišta. Nastavljamo dalje sa signalizacijom. Aplicirat ćemo na javni poziv Federalnog ministarstva okoliša i turizma za naredna sredstva za nastavak signalizacije. Ako uspijemo, ove godine planirali smo Sanski most i Cazin. Turistička signalizacija je jedan od važnijih projekata kada je u pitanju turistička valorizacija mjesta. U svrhu bolje promocije naše turističke ponude i lakšeg snalaženja turista, turistička zajednica našeg kantona će uz reizdavanje postojećih ove godine štampati nove turističke propagandne materijale.